Ruske oružane snage zauzele su povoljnije položaje u Donjecku, gde su oružane snage Ukrajine izgubile oko 470 vojnika, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Ministarstvo navodi da su ruske snage porazile ukrajinsku vojsku u oblasti sela Rabotino u Zaporoškoj oblasti i ubile 55 ukrajinskih vojnika u pravcu Hersona. Na hersonskom pravcu jedinice Dnjeparske grupe uništile su ljudstvo i opremu 65. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, navelo je ministarstvo Rusije, a preneo je TAS. Ministarstvo ističe da su ruske snage napredovale u pravcu Kupjanska u Harkovskoj oblasti i eliminisali su 30 pripadnika oružanih snaga Ukrajine.